U Novom Sadu danas malo umereno oblačno vreme. Jutarnja temperatura iznosila je 4 stepena tokom dana do 19. Slab južni vetar duva brzinom do 3 metra u sekundi. Vazdušni pritisak normalan 1012 milibara. Sutra u Novom Sadu pretežno sunčano vreme. Jutarnja temperatura će iznositi 8, maksimalna dnevna 22 stepena. Slab jugozapadni vetar duvaće brzinom do 3 metra u sekundi. Vazdušni pritisak će biti povišen 1018 milibara. Narednih 5 dana u Novom Sadu pretežno vedro vreme. Jutarnje temperature u ovom periodu kretaće se u intervalu od 8 do 16 stepeni, a maksimalne dnevne od 22 stepena u subotu do 28 u ponedeljak i utorak. Biometeorološka situacija povoljno će uticati na osobe sa hroničnim oboljenjima. Obre se i dalje savjetuje srčanim bolesnicima. U vidu meteoropatskih reakcija mogući su pospanost i pad koncentracije.